Zdravo, dobrodošli na ovaj kanal. Danas radimo sabiranje, primjer 25 plus 15. 25 plus 15. Dvocifren sa dvocifrenim brojem. Desetice u prvom sabirku 2, a u drugom 1. 2 i 1. Jedinice u prvom sabirku 5, u drugom 5. Desetice, jedinice, desetice, jedinice. Sabiramo jedinice sa jedinicama, desetice sa deseticama. 5 plus 5, 10. Nulu pišemo, 1 pamtimo. 2 plus 1, 3 i plus 1 što smo zapamtili, 4. 40. 25 plus 15, 40. Možemo i pismeno. 25 plus 15. 5 plus 5, 10. Nulu pišemo, 1 pamtimo. 1 plus 2, 3 i plus 1, 4. 40. 40.